Danas mi slavimo Kurban Bajram. I ovaj Bajram mi slavimo zbog ovo žrtvovanje što je učinio Hazrat Ibrahim a.s. i njegov sin Hazrat Ismail a.s. i njegova žena Hazrat Hajra a.s. I oni su pokoravali sa Božjim naredbom, sa Božjim voljem i onda Allah ni tako nagradio i do sudnjeg dan svaki musliman i svake godine za ovo dan mi slavimo i mi spominamo njihovo žrtvovanje i oni su ostavili pouka za nas da svaki čovjek ako on slijedi prema Božje naredbama, onda njegov trud, njegov žrtvovanje ne ostane uzalud. Islam traži od nas kako danas vi zakolite ovo životinje, ovi ovce, koze, ovi krave, bikovi, oni nemaju svoje volje. Danas gazda je odlučio treba da se zakoli i onda oni će dati svoj život radi nas. I onda Allah traži od nas kako vi zakolite životinje, tako vi treba da zakolite svoje duša, svoje loše navika radi Boga. I onda vi možete da postanete Božje sluge, Božje robovi. Bez toga ne može. Zato svaki od nas kada slavi ovo Bajram i treba da misli u tome da li ja idem na stopa Hazreti Ibrahim a.s. ili ne. Da li ja držim taj put što je ostavio časni poslanik sallallahu alaihi wasallam i na ovo doba običani Mesija a.s. Imam Mahdi a.s. opet nama pokazao iste vrline, iste stvari i on rekao moj dolazak je da otklonimo jaz što postoji među Boga i među njegovi robovi i rekao da ja želim da vaša nivo bude kao su bili sledbeni kod časni poslanik sallallahu alaihi wasallam. Šta su oni radili? Oni su bili isto ljudi kao vi, ali oni su dali prednost Bogom. Oni su isto imali svoj biznes, svoje trgovine, svoj posao, ali nisu nikad zaboravili Boga. I zato ako čovjek drži oba pravaca zajedno, onda mi bi uspjeli svom životu. Ali ako čovjek samo trči da dobi za ovo svjetski neka dobitak, onda na kraju on će ostati lešeni. Neka Allah tako nama uputi da mi kada slavimo Bajram, mi isto mislimo u tome da li naš Bajram je kao Bajram od časni poslanik sallallahu alaihi wasallam ili nije. Da li mi slijedimo časni poslanik sallallahu alaihi wasallam nije. Ako nismo, onda treba da promijenimo svoj pravac i da držimo ovo pravac što je poslanik sallallahu alaihi wasallam nama pokazao. Neka Allah tako nama uputi i da mi budemo potpuno pokorni i kada dođe ovo čas, kako ovdje rekao, i zato ne umirite osim kad ste pokorni. Znači, smrt ne vlada nad nas i da mi nismo bili nemuslimani. Ovo riječ musliman, to znači čovjek koji se pokorava sa Božje volje. I neka Allah tako nas uputi.